Allah, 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 Allah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تبارك وتعالى به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، وزنين بردائين سبقوا بوريلي ili zadnje čega smo se dotakli bilo je šta uraditi sa životinjom koja se umori, znači u putu, pa ne može doći do svoga odredišta. Znači kako postupiti sa njom, i spomenuli smo znači propise u vezi s tim. Dalje, kada je u pitanju znači hedi ili kurban, kako mi kažemo, koji je vezan za hadž, hadžske obrede, znači kada je u pitanju čovjek koji obavlja temetua ili karin, obavezno, a čovjek koji je mufrid dobrovoljno ako želi, od propisa jeste da je dozvoljeno jahati životinju koju čovjek povede kao kurban sa sobom. Kažemo, ovo je za onoga ko vodi, znači kurban, iako to danas izrazita većina ljudi ne radi. Dozvoljeno je jahati životinju ako čovjek ima potrebu za tim. I to je stav imama Šafije, za razliku od džumhura islamskih učenjaka. Imam Šafija uslovljava da je dozvoljeno jahati životinju ako čovjek ima potrebu, znači da je uzješao i da se njome koristi. Lekum fiha menafi'u ila ajalin musamma thumma mahilluha ila al-bayt al-atiq. I vi u njima imate korist do određenog roka, a potom je njihovo odredište kod drevnog hrama. Znači, vi u njima imate korist. Vi u njima imate korist u tim životinjama do njihovog, jeli, dok ne dođu do svoga odredišta. I došlo je kod Buhari, kod Muslima, od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme vidio čovjeka da vodi devu, pa je rekao: uzješi je. Kaže, to je namijenjeno za kurban. Allahov poslaniče, kaže: ir kebha ojlik, kaže, teško ti se jašije, uzješi je. Jel? I došlo u predaj kod Muslima i Ebu Davuda i drugih od Džabira radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, kada je upitan o jahanju, znači kurbana, odnosno životinje namijenjene za kurban, rekao je: jaši je neopterećujući je ako imaš potrebu za tim dok ne nađeš drugu jahalicu. Džumhur uleme, Ebu Hanife i Malik i Šafija, kažu: može se jahati ova životinja bez potrebe. I ako nemaš potrebe, imaš dvije, i da izabereš pa da uzeš životinju koja je namijenjena za kurban, nema nikakve smetnje. I nisu uslovili nikakve, znači, nisu stavili ovo ograničenje. No, međutim, hadis koga smo citirali, hadis Džabira ibn Abdillaha, koga bilježi imam Muslim, on ide u prilog imamu Šafiji. On ide u prilog imamu Šafiji, jer rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: jaši je ako ti se za njom ukaže potreba dok ne nađeš drugu jahalicu. Pa je ovo jahanje šta pri potrebi, kada ima potreba, a nije jahanje, znači, općenito. Tako da,
mišljenje imama Šafije, vallahu ta'ala, ali ima najbliže, znači argumentu. Najbliže argumentu. Onaj ko zakolje kurban, ne daje mu se ništa, znači, od životinje. Ko je zaklao kurban, neće dobiti ništa od životinje. Dozvoljeno je čovjeku da mu da od sebe nešto, da mu plati, znači daš mu za njegovu uslugu, 10, 15, 20 maraka, zavisno koliko je, jeli, usluga što je zaklao kurban i što ga je oderao i pripremio ga, znači, jeli, za kuhanje, na primjer. Da mu se da, znači, za to protuusluga, ali se ne smije ništa davati od čega? Od kurbana. Jer time bismo isto kao što ne smiješ svome sinu koga izdržavaš dati zekijat. Jel u redu? Kazali smo zadnji put, isto kao čovjek koji se zavituje, ja Allahu se zavitujem da ću zaklati, jeli, žrtvu, zavituje se, znači na klanje žrtve, siromasima, može li on jesti od toga? Kazali smo što da? Ne može. Jer čovjek koji zavituje se daći Allahu 50 dinara, ne može sebi uzeti 5 dinara. Ti se zavituje Allahu 50, moraš da znači dati 50, a ne možeš uzeti 50, uzeti sebi, znači ništa. Kaže Alija radijallahu ta'ala anhu, naredio mi je poslanik sallallahu alejhi ve selleme da uzmem kožu od deve i da je isječem i pokrovac kojim se pokrivala deva i da njega isječem i da ga podijelim. I zabranio mi da išta dajem, znači mesaru. Mesaru se, znači, od toga ništa ne daje, pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nahnu nu'tihi min indina. Mi ćemo mu dati od nas nešto. Znači, dobit će za to. No, međutim, kada bi čovjek klao kurban, bilo se radi o hediju kome govorimo, znači vezano za hadž, ili da je klao kurban kod svoje kuće, pa je došao čovjek, mesar došao, zaklao, sve to pripremio, i čovjek mu plati. Koliko je tvoje? 20 maraka. I on mu nakon toga nešto da, neće smjeti. Jer to nije protuusluga, je li tako? Nego to je njemu, znači, kao i drugim muslimanima. To što je on radio, to što je dobio 20 maraka, on je radio za to. A što je dobio meso, to je dobio šta? Kao i drugi muslimani, je li tako? Tako znači da bi s te strane bilo dozvoljeno. Osim što ovdje može postojati jedan problem. A to je da čovjek kad već dolazi očekuje to. Tu se može napraviti problem. Da to već očekuje. Kao na primjer kada ti pozajmiš svojom bratu muslimanu 100 maraka. I on nakon 2 mjeseca dođe i kaže stvarno, znači ti 100 maraka mi je više značilo tada nego što mi sada znači 1000. Evo ti 120. Tebi nema smetnje da to prihvatiš. Ali problem nastaje da se to pojavi u jednom društvu i da to bude jedna vahira, jedna pojava koja se praktikuje i onda svako kome daš par, da mu pare, kaže evo ti 100 maraka. Bismillah. I već mu nagovještava nečim šta. Boji se Allaha i kada budeš vraćao, vrati bolje nego što si dao. To je kamata. To je uslovljavanje, nijemo uslovljavanje koje ulazi u uslovljavanje. Jel u redu? Ili da ga napominješ, nije problem da ću 100 maraka. Subhanala, jednom sam bratu dao 100 maraka i vratim 120 da ga Allah nagradi svakim dobrom. Već si mu šta? Već si mu uslovio. Već si mu uslovio. Odatle bi se pojavio šta problem? Pa da čovjek dolazi i da očekuje, znači, da mu se nešto daje od toga, tu bi možda mogao nastati, jeli, ovaj problem, odnosno možda bi možda nastati zabrana. Dobro, čovjek obavio hadž, znači bio je u temete i dužen je da zakolje šta? Kurban. Dužen je da zakolje ko? I karin, je tako, kao što smo kazali, kod džumura u Leme. Neki spominjali konsensus, ja nisam našao ko je spomenuo konsensus, uglavnom džumur u Leme je poznato, jeli, da karin kolje isto kurban. No, međutim, čovjek ne može zaklati kurban. Sve li se zadužiti? Sve li se zadužiti? Sa šerijatske strane. Sve li se zadužiti da zakolje akiku svojoj djeci? Pa smije, to je sunnet. Jeli? Kako onda ne bi smio za kurban?
smije se zadužiti. Imam Ahmed kaže, kada je pitan za akipu, kaže, može li se čovjek zaduži za akipu, kaže, može, kaže, očekujemo od Allaha da ga nagradim, kaže, ah, ja sunne, kaže, oživljava sunne. I spominje, imam dar mi u svome, svome ustadu. I drugi, da su od Selefa ljudi dolazili na Arefat i da su govorili kako su pozajmili pare za hač. Pozajmili su pare za hač. Tako da ne smeta da čovjek pozajmi ako očekuje da može šta? Vratiti. Znači, trenutno nemaš, ali očekuješ da ćeš nakon određenog vremena imati da možeš, znači, podmiriti. No, međutim, da čovjek ulazi u nešto i ne očekuje da postoji mogućnost da to vrati, da podmiri dug, to bi bilo problematično. To ne treba raditi. Ko ne može, znači, da zakolje kurban na hađu, a obavio je jednu od prve dvije vrste koje smo spomenuli hađa, dužan je postiti. Dužan je postiti 10 dana. Dužan je postiti 3 dana na hađu i dužan je da posti 7 dana kada se vrati svojoj kući. فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة. 3 dana posti, znači, na hađu i 7 kada se vrati svojoj kući. فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ 3 أيام. 3 dana na hađu posti. I kazao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, predaje koju bilježi Buhari i Muslim, ko ne može naći i nema mogućnosti da kupi hedi ili kurban, neka posti 3 dana na hađu i 10 kada se vrati. Znači, hadis koji savršeno, znači, odgovara značenju ajet. Dobro, kada će hađija postiti ove dane? On treba postiti 3 dana na hađu. Kada se vrati kući, nije sporno. Kada god da isposti, nije ga šerijat obavezao niti da moraju biti uzastopno dane posta, niti da moraju biti odmah. Dužno je da isposti te dane, a najbolje je da požuri. Jer čovjek ne zna kada će, jeli, završiti sa ovim svijetom. No, međutim, kada je u pitanju post tih dana na hađu, tu ulema ima različite mišljenja. Imamo prvi stav uleme ili islamski učenjaka koga je odabrao šejh ulislam ibn Tejmije, i to je stav hanefijskih, hanbelijskih pravnika, da će postiti te dane prije hađa. Misli se prije čega? Prije, znači, dana, jeli, hađa, hađu lekber ili dana bajrama, kada ima najviše, znači, obreda. Pa će po njima postiti 7., 8. i 9. dan. 7., 8. i 9. dan. Jedino, imam Ahmed, rahimahullahu ta'ala, po jednoj verziji, kaže da najbolje da post ovih dana bude zadnji dan, da bude je uteruje, a to je 8. dan, tako, pa da posti onda šta? 6., 7. i 8. tako, dok kažu hanefijski učenjaci, i ima Ahmed po drugoj verziji da će posti šta? 7., 8. i 9. dan Arefata da će postiti. Da će posti dan Arefata. I oni to dokazuju ajetom post 3 dana na hađu. Mora biti šta čovjek na hađu. Mora biti, znači, na hađu. A hađ počinje kada? 8. Bilo onda bila 3 dana na hađu? Bio jedan dan šta mimo? Mimo hađa. No, međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, u vjerodostojnoj predaji koju smo spominjali, ušla je umra u hađ do sudnjega dana. Pa bi to se onda smatralo šta? Kao što su mjesec cijeli hađa, koji? Šta smo kazali? Molim? 10. novembar, znači decembar i... Molim? Mjesece hađa hoće. Molim? Ramazan? Jel Ramazan? Onda Ševal? Jel Ševal? Jeste Ševal i Zulqa'da i Zulhijja, to su 3 mjeseca hađa. Šta znači kada kažemo 3 mjeseca hađa? Šta znači kada kažemo mjesec hađa? Ko će mi kazati? Ko je zapamtio? Kako? Dobro, znači ja mogu u Ševalu doći i otići na hađu, stojiti 9. dana Ševala i imam hađa.
Reci. Čovjek može, znači, koliko se umre tu ulaze, znači, da se obavljaju ta dva mjeseca prethodna, pa da budu, ta umra bude priznata za one hađe koje obavljaju hađ kiram. Pardon, tebet. Aha, aha. Pa li još neko da doda šta? Da nam malo bolje pojasni. Kada bi čovjek došao zadnjeg dana mjeseca Ramazana, na mikat i zanijetio umru, i došao u Meku i obavio umru i skinuo ihrame, ne bi bio mu temetijan. Ne bi se to smatrao temetijan. Znači, mora tu umru nijetiti prvog ševala, nakon zalaska sunca. Zadnjeg dana čega? Ramazana. Nakon što zađe sunce, nastupa prva noć čega? Ševala. Tada nijeti umru. I tada ulazi i kada bi ostao ta dva mjeseca u Meki. Znači, ostaje dva mjeseca u Meki. Dozvoljeno mu je sve što mu je bilo zabranjeno prije toga i dođe osmi Zulhidžet, nije ti šta? Hadž. Oblači hrame, nije ti šta? Hadž. To zato se to nazvani mjeseci čega? Hadža. Ali ne može, znači, obaviti se hadž u Zulkajadu. Nema Zulkajada nikakve veze, niti ima Zulhidža prvih sedam dana nikakve veze s hadžem u smislu tih uskih obreda. Jel u redu? Ali su nazvani, znači, nazvani su, jeli, time. Pa je ušla umra u hadž. Imamo drugo mišljenje, to je stav malikijski, šafijski pravnika koji kažu ne može nego samo u vrijeme hadža. Ne može nego samo u vrijeme hadža. I to je spremno od Ibn Omara. I oba dva mišljenja imaju svoju težinu, imaju svoju, svoje mjesto, jer se mogu, znači, ajet se može razumjeti na jedan i na drugi način. Može se razumjeti na jedan i na drugi način. Nema smetnje postupiti po prvom mišljenju, ali da se određene stvari u obzire. Znači, možemo postupiti po određenom mišljenju. Koje je prvo mišljenje? Koje je prvo mišljenje? Da se posti šta? Prije 10. Znači, prije da se posti 7, 8 i 9. Ili da se posti, kako ima Ahmed rekao, po drugom rivajetu, ili 6, 7 i 8. Pod uvjetom da ne treba čovjek da požuri, znači, sa nijećenjem hadža prije dana tervije da bi ispostio te dane. Jer šta? U ajetu se kaže tri dana na hadžu. Kaže, dobro, ja ću nijeti već petog dana, ja ću zanijeti šta? Hadž. Pa ću postiti šesti, sedmi i osmi, u redu. Pa si zanijetio hadž prije čega? Prije, znači, pravog njegovog vremena. Jer, kao što je imam Malik, kada je pitan, kaže mu čovjek, mogu li ja nijeti prije mikata? Kaže, ne može. Kaže, šta fali? Kaže, bojim se za tebe fitneta koji će te pogoditi. Fel jahteri ledine ju halifuna nemrijem, tu sibehum fitnetun, u ju sibehum adabun ali. Fitnet koji čovjeka pogađa u vjeri, kako kažu islamski učenjaci, ili ovaj ovdje fitnetu, sure Nur je spomenut, znači misli se na fitnetu vjeri. Pa, ne bi smio, jeli, ovdje, ranije bi trebao da nije nijetiti. Jer je to suprotno sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I dolazili su ashabi sa poslanikom, sallallahu alaihi wasallam, na hadž, i bili su sigurno šta? Bilo je da na hađu, kažu da su uglavnom svi dolazili oko 124.000, kako se spominje, jeli, ali ne bude znao ispravnost te cifre, no međutim, to je ono što je poznato od islamskih učenjaka. I bilo je siromašno, sigurno, je li tako? No međutim, nije, niko, znači, od nje nije, nije poznato, jeli, da je ranije nijetio da bi spostio te dane. Isto tako, hađi nije pohvalno da posti na dan Arefata. Jer je poslanik Salasaleme na dan Arefata, jeli, sjedio na devi i namjerno pio mlijeko, da ga svako vidi, znači da taj dan ne posti, sallallahu alaihi wa sallam. Pa bolje je, znači, da se taj dan ne posti. Pa šesti, sedmi, osmi dan, oni bi bili preći da se poste, znači, nego da se posti dan Arefata. I tako je odobrao, to je mišljeno odobrao Šejh ibn Baz, rahimahullah ta'ala. Ono što se može zaključiti iz predaja jeste da su ashabi postili dane tešrik. To je 11. 12. 13. Zulhidžet, je li tako? Dane tešrika, je došao od Ibn Abasa, oprosti, od Ibn Omara i Ajše radijallahu ta'ala anhuma, da su govorili, nije nikome učinjena olakšica za post, jer ovi dani se trebaju posti, oni su šta? Mekruh da se poste, je li tako? Je li tako? Spravo da su ovaj dan mekruh da se posti, to su dan jela i pića, kako je rekao Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, za razliku od dana poslije, oni dana poslije Ramazanskog bajrama. Prvi dan poslije Ramazanskog bajrama može se šta? Postir.
Mi kažemo taj dan barem ima koliko dana? Tri ili četiri? Ha? Jedan. Jedan. Ali je poznato da ima tri ili četiri, je li tako? Pa ljudi smatruju da se to ništa ne može postati. Nema nego jedan. Jedan je dan. Jedan je dan i kurban i ramazanski bajram. A ovo je dan Kešrika, to su posebni dani. Pa kaže, nije nikome učinjena olakšica da posti ove dane, osim čovjeku koji ne može naći hedij, koji nema, znači, jeli, mogućnost da kupi kurban. I ovo je bolje, ovo je preče. Ovo je bolje i ovo je preče. Ali ne smije ove dane odgoditi poslije dana Tešrika. Zašto? Ko će mi kazati? Zašto ne može, ostaje još mjesec dana u Mekki, zašto ne može ispostiti? Zato što ne ulazi obred hađa. Molim? Se posti na hađu. Zato što su obredi hađa prošli, završeni, gotovo je. Znači obredi hađa su bili do 13. jeli, Zulhidžeta, do bacanja kamenčića taj dan, i nakon toga nema ništa. Jedino što je ostalo, znači ovaj šta je ostalo? Oprosni tavaf. A oprosni tavaf, ovaj, kada bi čovjek se rastanio u Mekki, ostao, nema oprosnog tavafa. Došao sam obavio hađž, kaže, Boga, meni se dopalo ovdje nešto u Mekki, plaho mi lijepo kod Kabe, ja ću ovdje živjeti, izdajem se stan, ne moraš obavljati šta? Oprosni tavaf. Tako da je to, znači, oprosni tavaf je za tavaf posebno za odlazak, znači sa, i on nije samo jedan stiko za hađ, jel? Tako da je zabranjeno, znači, da se ovi dani poste mimo dana Tešrika. U redu. Ako posti prije bajrama, znači, ili da kažemo prije ovoga, prije dana Refata, ne mora posti uzastopno. Ako bi prije toga postio, ne mora posti šta? Uzastopno. A ako bi postio dana Tešrika, mora posti uzastopno. Zato da bi se šta? Da bi uspio ispostio. Ne zato što je dužnost da ih posti uzastopno, nego da bi uspio ispostiti. Jer ako posti dan, pa ne posti dan, znači neće stići ispostiti samo dva dana. Znači. S te strane. Jel u redu? Jer razumijete zašto je dužnost da posti uzastopno? U prvom slučaju nije u osnovi nije dužnost, no međutim nema vremena, pa zato je dužnost. Žena koja ostala nešto od Ramazana, ispravno je da to ne mora posti uzastopno i dan za danom. No međutim, ostalo je 15 dana da ispusti i ostalo je 15 dana do početka Ramazana novog. Jer je dužo da posti uzastopno. E, i tekako dužo se je da posti uzastopno. Yes. Čovjek koji bude spriječen da nastavi obrede hađa, a ne može da zakolje žrtvu. Znači, imamo propis da čovjek koji fenuhsirtum femestej saramin al-hedi. Ako budete spriječeni da nastavite, znači hač, treba da se zakolje šta? Treba da se zakolje kurban. Tamo gdje čovjek bude spriječen, znači tu kolje kurban i obrije svoju glavu, i nakon toga biva, znači, biva to prvo, ili biva to oslobađanje konačno, jer ne može nastaviti, znači, sa obredima hađa. Jer je tako radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže Ibn Omar, predaj koji bilježi Buhari u svome sahihu, kada su, znači, spriječili Kurejši je poslanika sa osreme da uđe u Meku kada je bio na Hudejbiji, onda je zaklao kurban i obrijao glavu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ako nema ovakav, znači spriječen, ali nema ovaj mogućnost da zakolje kurban, šta će učiniti? Ispravno je da ovaj čovjek koji nema mogućnosti, sa njega spada klanje kurban. Spada šta klanje? Kurban. Imamo neke učenjake koji kažu treba i on da posti 10 dana, kao šta? Njegov brat koji je nastavio sa obredima i završit će hađ, ali nema šta mogućnost da zakolje kurban. Kažu isto posti šta? 3 pa 7. No međutim, ovo nije mišljenje jako. Sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na Hudejbiji je bio veliki broj ashaba koji bili siromašni. I da kada bismo kazali da je većina ashaba bilo siromašna, ne bismo pogriješili. No međutim, nije došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ikome od njih naredio da posti 10 dana.
A je li osnova da se posti ili da se ne posti? Molim. Osnova da se posti, u ovom slučaju da se ne posti. Govorimo o čemu? Čovjek spriječen da obavlja, da nastavi sa hađem. Je li u redu? Osnova je da zakolje kurban. Ostalom dobri je glavu zakolje kurban. U redu. Nema mogućnost da zakolje kurban. Ovdje ulema kaže treba posti 10 dana. Postavimo sada argumente. Da li je osnova da on to iskupi ili da ne iskupi? Šta je osnova? Molim? Da ne iskupi ako ne dođe dokaz. Onda u protivnom ti kad dođeš u džamiju i sjedi se isklanje od 2 rekata i 3 mjeseca, kad ćeš moraš poziti 10 dana, moraš zaklati. Moraš zaklati ovcu. I za sve što čovjek ostavi od suneta ili od vađiba, obavezat ćemo ga da mora da se mora iskupiti. Ne, iskup treba argument, iskup treba dokaz. Fejnohsirtum femestejsar minal hedi. A ako budete spriječeni, tada koljete šta? Koljete kurban. Dobro, nema čovjek da zakolje tog kurbana, da bi išao na narednu deređu, mora biti šta? Mora biti dokaz. Mora biti argument. A ovdje, znači, nije došao jasan argument. Pa je osnova da čovjek, znači, da ne posti. Uzvišeni Allah je u Kur'anu spomenuo, znači, ovaj propis, znači, temetua i kurbana, i ko nema mogućnost šta da uradi, da posti 10 dana, u redu. A spomenuo je ihsar, da čovjek bude spriječen, onemogućen. I spomenuo je klanje kurbana, a nije spomenuo šta? Ko nema, nije spomenuo šta? Post. I nakon toga ide uzvišeni Allah na druge propise, ovaj, i spominje ih, a ovaj propis nije dalje, znači, nije pojašnjavao. Pa je osnova, znači, da ostaje, ima to, ako nema, znači, nema ništa. Nema ništa, znači, drugo. Pa je ispravno da čovjek koji nema mogućnosti, znači, neće ni postiti ništa osim, znači, što će obrijati, jeli, svoju glavu. I tako će, jeli, desiti tahallul. Tako je završio. Tako je, jeli, završio. Brijanje i kraćenje kose. Džumhur islamski učenjaka kažu da je brijanje ili kraćenje vađib. Da je to vađib od vađibata hađa i umre. Dok imam Šafija kaže da je to sunnet i to je poznato mišljenje, ovaj, oprosti da je to rukn. Kaže, znači da je to, kod imam Šafija, da je to rukn. Razilaženje među njima jeste u tome što u razumijevanju, jeli, ajeta ili u nedeciznosti ajeta kada je u pitanju, jeli, ovaj, samo, jeli, brijanje ili kraćenje, jer uzvišenje Allah te barek spominje u Kur'anu, jeli, ovaj, kad sadaka Allahu rasulahu ru'ja bil haq, da te dhulunna al mesjid al harame inša Allahu aminin mukassirina ru'usakum u muhalliqin la tahafun. Doći ćete, vi učite, znači, ovaj, sigurno, jeli, u mesjid al haram u miru, jeli, sigurni, obrijani glava i potkraćeni, jeli, kosa. I nećete se plašiti. I dobio je poslanik, ali sve nekako došlo u hadisu, jel? Tri puta za one koji su obrijali svoju glavu, a jedan put za one koji su potkratili. Kaže Allah, moj, smiluj se onima koji su obrijali glavu. Kaže Allah, pozdrav onima koji su potkratili, pa onima koji su obrijali, pa potkratili, pa tek onda nekako kaže i onima koji su, jel, potkratili. Tako da čovjek kad ode na hadž treba potkratiti kosu. Oprosti, treba je obrijati, to je najpreče, a mora je potkratiti. Znači, to je najmanje što može, jel, što može uraditi. I svakako da je brijanje bolje od, da je brijanje bolje od kraćenja. Obrijati mora samo onaj ko bi, obrijati mora čovjek koji bi zavjetovao se da će obrijati. Tada ne zbog toga što mora brijati, nego što mora šta ispuniti? Zavjet. Što mora ispuniti, jel, zavjet. Kada bude kratio, znači, kosu,
treba svu kosu skratiti. Znači, ne kratiti samo čuperak s jedne strane i čuperak s druge strane i ovaj, vidjet ćete gore ljudi kad dođu, kad završena saji, obično, ovaj, kada je umra, tu krate, ili na drugim mjestima, ako je hađ, samo onako malo mu neko sa makazama uzmemo, znači, par dlaka s jednog mjesta, drugog, trećeg i kaže skratio kosu. To nije kraćenje kose. To nije kraćenje kose. Da je čovjek pošao na svadbu negdje, ne bi se tako šišao. Ne bi rekao brici, uzmi mi čuperak s ove strane, čuperak s ove strane, ili da si poslao svoga sina kod brice, da ti je došao, a brica mu uzeo čuperak sa svake strane, uzeo 5 maraka, išao bi svađati sa njim. Da tako? To nije brijanje. Ako nisi zadovoljan da to brijanje, nisi ga zadovoljan sebi takvo brijanje, pa nisi ga zadovoljan onda ni svome gospodaru. A to je ibadet. Ovdje je brijanje, znači kose ibadet. Pa ibadet treba se uraditi na najljepši način. Na najljepši način. Pa treba skrati, znači, cijelu kosu. Nije bitno koliko krati. Šta van kada bi čovjek skratio koliko ovaj, prst, ovaj vrh prsta, jagodice, 2-3 cm ili više od toga, ali bitno je da se skrati cijela kosa. Iako je bolje da se što više skrati, i a ne onda najbolje se obrije, jer je šejh Albani hadis o nagradi brijanja kose ocijenio dobrim. Dalje, što se tiče žena, njihovog kraćenja, žene neće, neće brijeti svoju kosu. Žena ne brije glavu. Žena brije glavu samo u nuždi, u protivnom ne smije brijeti svoje glave. To znači, ne, to odudara od njene fitre. I rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako bilježi Ebu Davud, lejsa alel nisai halkun, žene ne trebaju brijati svoje, ne trebaju brijati svoju kosu. Već trebaju samo skratiti. Ibn Muzir navodi konsensus učenjaka po ovome pitanju. Žena će isto tako kada krati kosu, onama se razilazi kada je u pitanju žena kako će skratiti, jedni kažu uzet će, znači sa vrhova, koliko je vrh prsta, ovako jagodica, ili ova 2-3 cm. Drugi kažu uzet će sa strana, treći kažu uzet će što želi. Ispravno je da može skratiti koliko želi, ali mora skratiti cijelu kosu. Znači uzme pletenice koliko su duge i dole, znači taj dio što peđe, odreže ga svega. Ali ne znači čuperak s jednog mjesta ili drugo, slično tome, to nije dovoljno. Vrijeme kraćenja kose. Kazali smo da čovjek kada dođe, znači osmog dana, sad prvog dana Bajrama, odnosno 10. Dhulhidžeta, da prvo što uradi, baci kamenčiće, potom zakolje kurban, potom brije kosu. To je sunnet. Da učini to toga dana, no međutim, nema smetnje ako učini jedno prije drugoga, jer je poslanik sa osam pitan o tome, pa je to dozvolio. Džumur uleme kažu da je dovoljno da to uradi u haremu negdje, gdje je ta zaštićena ili zona, sveta zona, jel? Da to uradi u, jel, danima kada je dozvoljeno klati kurban. A kada je dozvoljeno klati kurban, znači o tome smo govorili, tako, spominjali smo, znači, više učenjaka koji kažu 2, koji kažu 3 dana i kazali smo da je ispravno šta? Do? 4 dana, jel, sa Bajramom. Sa Bajramom 4 dana, do, znači, zalaska sunca 13. Dhulhidžeta. Hanefijski učenjaci kažu da je isto to vezano za dane, znači dane klanja. S tim što mora biti, znači, u danima, tim i mora biti u području, znači, zaštićene zone. Ako jedan od ovih šartova ne bude ispunjen, onda bi morao čovjek se iskupiti, iako bi se desio tehadom. Znači, morao bi zaklati žrtvu, ali bi se desio šta? Desilo bi se, znači, to njegovo oslobađanje. Od adaba, od adaba ili etike pri kraćenju kose jeste da čovjek ne krati kosu sam sebi. Iako je dozvoljeno. Dozvoljeno čovjeku da obrije, znači, sam sebi kosu, to nije sporno. Ako zna i ako umije, nije problematično. Ali preče je da to uradi neko drugi i da počne sa desne strane brijanje.
znači da počne brijanje sa desne strane. Jer je došao u hadisu Enesa ibn Malika, kako bilježi Imam Muslim u svome sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao na Minu, bacio kamenčiće i vratio se, zaklao kurban i nakon toga je rekao halaku, brici, rekao uzmi, pa mu je rekao s desne strane da ga obrije, pa sa lijeve, pa je onda kaže uzeo i počeo dijeliti to šta ljudima. Počeo svoje kose sa osam dijeliti ljudima, a ljudi su hvatali kosu, kako se navodi u predajama vjerodostojnim, da su hvatali, znači da nije mogla jedna dlaka da padne, da je neko ne uhvati i da ne ostavi sebi. I Museleme je imala čupjera kose poslanika sa osam koju je čuvala, ovaj, i kada bi se djeca razboljala, stavi je u vodu i onda se dijete tim okupa, znači i ode mu temperatura i tako se liječili. Sa kosom poslanika, jer je ona mubarek kosa, jedino kosa poslanika, znači ove strane, s ove strane bilo dozvoljeno tražiti bereket od poslanika. Nikakvih evlija, nikakvih šejhova, nikakvih pobožnjaka, nema znači toga kome, koga je dozvoljeno tražiti, znači bereket. Ljudi dolaze i traže bereket od sve što je zabranjeno. Čak mi jedan brat kaže da je došao ovaj jedan čovjek i onome imamu sudejsiju, are mu turio mu prst u usta i onda se počeo maziti mu tijelo. Znači, kod ljudi je bitno samo da, to su krajnosti. A evo, prije neki dan, prije par dana, kada je ovaj Salah el-Budeir, imam u haremu, ovaj, koji je slušao njega i njegovo učenje, znači, on te natjera naplač dok donese tekbir. Jer sam dok je donio tekbir i ti si u plaću. Tako čovjek lijepo, znači, uči. I kada je bio na seždi, ovaj, jedan je šija izašao sa, ovaj, sa nožem i napao ga. Ali eto, Allah je htio da ga nije povrijedio i da nije ništa desilo se, nego su ga uhvatili na vrijeme i tako da je onda na ispitivanju je šta i kako je uglavnom. Znači, to su krajnosti, jel, u pretjerivanju, jel, u ljubavi, pretjerivanje u mržnji, jel. A srednji put je put ehlu sunnata ul džemata. Da nakon toga, nakon što obrije glavu, da može podrezati svoje nokte, da skrati svoje brkove, da uzme od brade, da uzme od brade. Jer se navodi od Ibnu Omera da bi nakon ovaj završetka, jeli, nakon što bi obrijao glavu, da bi skratio svoju bradu, znači, i da bi skratio svoje brkove. Jel, brada, kao što smo govorili, krati se samo na dužinu šake, ne znači mimo toga. Kaže Ibn Munzir da je došlo vjerodostojne predaje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kratio svoje nokte poslije, znači, poslije brijanja. Šta će uraditi čovjek koji je ćelav? Čovjek koji je ćelav, došao čovjek koji je ćelav na hadž. Šta će uraditi? Kod džumhura uleme ne mora ništa raditi, ali mu je lijepo da uzme britvu i da pređe sa njom preko glave, onako, jeli, samo da se desi radi reda da je prešao, jeli, britvom preko glave. Jer imate ljudi, znači, nema ništa, apsolutno. Neko ima možda nešto pozada, neko ima sa strana, neko nema ništa, nema dlake. Šta da uradi? Kažu neka pređe britvom preko glave. Ova stvar treba argument. No, međutim, ovaj spominje, Ibn Munzir spominje konsensus uleme. Ako je taj konsensus ispravno, da je to dokaz. I ne treba bolji dokaz. Ne treba bolji argument. No, međutim, ovaj, jer čovjek koji nema, on nema mogućnosti. Treba brijati šta? Kosu, ne glavu. Ne kožu, tako. Hajde uzeti ovako. Čovjek nema ruke odavde i abdesti. Šta je njemu dužnost? Ništa. Ono pere desno, lijevo. Kako može, jel, sa ostatkom desne, već na način kako to radi, zna on kako to radi. Ali ne možemo kazati, uzmi pa ovako formalno pređi preko, po havi, po vazduhu. Jel, zato što nema, on nema tog dijela tijela. Taj čovjek koji treba brijeti glavu, on nema ništa za obrijeti. No, međutim, ako je konsenzus potvrđen, onda, znači, nema više priče.
konsensus ako je potvrđen, tada nije dozvoljeno, znači da se govori suprotno tome. Jer ovdje on spominje konsensus autor, ja sjećam da sam nalazio negdje u knjigama, sam nalazio, znači da je ulema oponirala ovome, da je govorila suprotno ovome. Ali ako je, jer Ibn Munzir je učenjaka, znači početak četvrtog hidžrijskog, on je umro otprilike 318. hidžrijske godine, jel? Tako da je relativno rano. Pa ako je neko kasnije nešto suprotno tome kazao, neće štetiti, znači bilo bi da se prve generacije složi. Ali opet džumhur uleme kažu da nije obaveza. Suprotno hanefijama. Suprotno hanefijama. Hanefija bi to bila obaveza. Koga prođe hađ, što će učiniti? Koga prođe, na primjer, boravak na Arefatu? Prošao čovjeka boravak na Arefatu, a završit će umru, znači tavaf saji, obrijati glavu i naredne godine mora to nadoknuti. I mora zaklati hedi kada bude, znači, obavljao hađ nakradno. A sa njega spada ostali, znači, ostali spadaju, ostali oni, jeli, propisi od boravka na Muzdelifi, bacanje kamenčića i slično tome. I to je stav džumhura, dok hanefijski učenjaci kažu isto tako, ali ga ne obavezuju sa, ne obavezuju ga sa kurbanom. Ako čovjek pogriješi dan Arefata, ne mislimo na čovjeka, mislimo na sve muslimani. Muslimani, jel, bojali se Allaha koliko su mogli, pogriješi dan Arefata. I iziđu na taj dan i borave i stoje, oni su radili ono što se od njih tražilo. Kako spominje on u svom dijelu Međumoj, to spominje šeho samim temiju svojim fetvama. Kada muslimani iziđu, taman kada bi pogriješili taj dan, izišli ne namjerno, nego su pogriješili, izišli taj dan, to se računa kao boravak na Arefatu. Jer uzvišeni Allah ne izvoli da se umet složi na dalaletu. Pa kada svi muslimani iziđu i stoje na Arefatu, treba stojati, znači, sa muslimanima i taj dan računati, znači, kao, jeli, Arefat. A ne raditi suprotno tome. No, međutim, ako bi jedna skupina kazala danas je Arefat, imaju argumente, velika skupina muslimana, ali 10% se njih odvoji i kažu ne, mi ćemo po našem nekakvom računaju, pa pogriješe, onda se njima ne broji. Onda se njima ne broji, nego dužnost je, znači, da slijedi džemat muslimana. Dužnost je da slijedi džemat muslimana. Šta je ihsarun mu'tabar? Šta je to spriječavanje koje je u šerijatu validno? Odnosno koje se može tretirati kao sprečavanje čovjeka od nastavka, znači obreda. Jedan dio uleme kaže da je to samo adu, neprijatelj. Neprijatelj kad stane i kaže ne može, nećeš ući, nećeš ići, ne možeš. I to je stav Šafija i to je stav Hanbelija. I to koriste, kažu, fe ida emintum. A kada budete bili sigurni, to je neprijatelja. Kažu, pa je to dokaz. Dok druga ulema, ima Mahmed i to dobro mišljenje šehu u samim temi, i to je stavi mama Malika, kažu, bilo što da čovjeka spriječi taman, da to bila bolest. I došlo je u dva sahiha, da je Ajša radijallahu ta'ala kazala, da je poslanik sam rekao kćerki Zubeirovoj, kaže, hoćeš li na hađ? Kaže, Allahov poslaniče, kaže, išla bi, ali sam bolestan. Išla bi, ali sam bolesna. Kaže, obavi hađ, huđi voštariti, obavi hađ i čini štiralt, ili uslovi. Allahume mehali hajthu habeste. Šta znači to? Ko će mi kazati? Jeste čuli za taj štiralt, za to uslovljavanje? To smo spominjali. Allahu moj, moje je mjesto, odnosno ja se oslobađam i hrama na mjestu gdje me ti zaustaviš. Jel u redu? Čovjek ide na hač i očekuje da bi ga moglo nešto šta zaustaviti, da ne može završiti hač. I onda uslovi, ako se to desi, ne mora klati kurban. Zato što je šta?
uslovio. Ali ako ne uslovi, onda mora zaklati šta? Kurban, ili tako? Ako ne može zaklati kurban, onda će postiti koliko? 3 pa 7. Nikoliko, a? Kazali smo da će nikoliko postiti, ali tako? Kazali smo da se ne posti, jer ovo je ihsar, ili tako? Ovo je ihsar, ovo je spriječavanje, kada čovjek bude spriječen. Pa je ovaj hadis dokaz, šehol, samite mi imamo Malik, prije toga imamo Ahmed. Dokaz je, znači, da može bolest biti ono što će čovjeka šta? Spriječiti, nije samo neprijatelj. Može biti bolest. Pa ovako bi čovjek, znači, mogao pogledati čovjeka, jedan zna propis i učini, drugi ne zna i mora se iskupiti. Tako da propis i poznavanje propisa, braće, čovjek ne može donijeti nego dobro. Ne može donijeti nego dobro ovaj u njegovom dunjalku i njegovom ahiretu. Jedino što nije pretjerano, pogrdno, jeste znanje. Niko nije rekao, pretjerao je stvarno, ekstreman je u znanju. To niko ne kaže tako. Jer znanje, znači znanje, sve mu sudi. Pa tako isto znači i ovdje kada su pitanju propisi. Dakle, ko bude spriječen od obavljanja hadža i prije toga uslovio je, on će jednostavno, znači, prekinuti i tu će, znači, riješiti se i hrama i osloboditi se na mjestu gdje je spriječen. A ako nije uslovio, riješće se i hrama umrom. Riješće se i hrama, znači, umrom. I mora zaklati hedi kod džumhura ili uleme zbog riječi Allaha tebarek tala fejnu hsirtum kome ste i sarmin al hedi. Džumhur uleme smatra da čovjek koji je spriječen ne mora nadoknaditi svoj, znači, hadž. Za razliku čovjeka koga šta? Prođe, pa ovo je bolest, koga prođe hađ, spominjali smo malo prije propis, čovjeka koga je prošao hađ, nije, znači, imao za to opravdan razlog. I ovdje imamo čovjeka koji bude, spriječen, on se razlikuje, jel tako? Jer isti dvojica, stoji neko pored njega, ne da mu da klanja, i drugi, gleda utakmicu, Bosna i Turska, i ne klanja. Nisu oni isti, jedan je spriječen, jedan ne može. Jel tako, poslanik je sasvim bio spriječen na dan kada? Bitke na Hendeku, jel tako? Da nije klanjao, znači, i kindio do zalaska sunce. Znači, nije jedino ako se radi o hađu islama. Ako čovjek nije, da je to šta, prvi hađ, onda mu ostaje ta obaveza. Ne time što je zaustali, nego zato što je to obaveza čega? Životna obaveza, jedan put jer u životu da mora obaviti, znači, da mora obaviti hađ. Ovdje smo završili hađ. Ali nam je ostala umra. Znači, umri nismo posebno ništa govorili. Onako, neki propisa smo se dotakli, ima dodirni tački, jer se vježu, međutim, ima i propisa koji su vezani samo za umru, konkretno od propisa same umre, pa nadalje, pa o tome ćemo išao govoriti u našem narednom druženju.